Inicijativu za formiranje prve evropske teritorijalne grupacije Euro-Balkan predstavnici Euroregiona Nišava predstavili su minulog vikenda na sastanku u prestonici Bugarske. Osnovna ideja i cilj formiranja evropskog grupisanja teritorijalne saradnje, koji je dobio i ime EGTC Euro-Balkan, jeste integracija tri postojeća Euroregiona na granicama Srbije i Bugarske, reč je o Euroregionima Nišava, Stara planina i Dunav 21, u prvu teritorijalnu EGTC saradnju u ovom delu Evrope, koji će obuhvatiti praktično prostor između Dunava i Stare planine, odnosno gradove i opštine i mesta, ali isto tako i sve druge činioce koji prepoznaju svoj interes u radu kroz EGTC. Ja to vrlo često kažem da bi razumeli šira javnost o čemu se radi. To je u stvari Evropa pre Evrope. Evropska komisija je to prepoznala. Prepoznala je sve izazovi i ograničenja dosadašnjeg rada euroregiona na prostorima jugoistoka Evrope i EGTC je upravo model prevazilaženja svih izazova sa kojima smo se do sada suočavali, a u cilju pre svega poboljšanja životnog standarda ljudi i unapređenju čitavog prostora i povećanju njihovih kapaciteta i potencijala. Inicijativu su pokrenuli ovaj Euroregion i grad Pirot, a učestvuje i Sofijski univerzitet. Euroregioni u Evropi postoje od 1958. godine. Euroregioni su formirani u skladu sa politikom Evrope bez granica i u skladu sa kohezijalnom politikom Evropske unije i oni su model prekogranične saradnje koji postoji od 1958. u Evropi. Kao što sam rekao, od 2006. godine uspostavljen jedan novi model prekogranične saradnje, jedna nova struktura evropskog grupisanja teritorijalne saradnje. Na prostorima Srbije i Bugarske oni su formirani na nivou nevladinih organizacija, odnosno udruženja, jer jednostavno zakonodavstvo Srbije i Bugarske na taj način dozvoljava udruživanje gradova i opština. Međutim, Srbija je u međuvremenu potpisala Madridsku konvenciju koja je daje i ratifikovala u parlamentu mogućnost da učestvuje u složenijim strukturama prekogranične saradnje. Zato je grad Pirot i pokrenuo kroz Euroregion Nišava inicijativu da se formira Evropsko grupisanje teritorijalne saradnje, Euro-Balkan, upravo sa ciljem da se dosadašnje forme prekogranične saradnje integrišu i institucionalno urede. Putem Euroregiona ostvaruju se značajne saradnje i razmene iskustava iz različitih oblasti. Na sastanku u Sofiji predstavljen je i projekat arhitekte iz Pirota Mirka Stanimirovića Zlatna arhitektura Pirota. Ova izložba biće otvorena u galeriji Čedomir Krstić 31. maja.